nastavku govorimo također o muzici, o domaćoj muzici. Kažu da gdje god da odemo, rodni kraj nas uvijek vuče i ta nostalgija nas uvijek vraća, a mog narednog gosta rodni kraj je motivisao, inspirisao da napiše pjesme i da posveti pjesme upravo svom rodnom kraju. U studiju Centra dana je Dubravko Ducao-Knežević, muzičar, umjetnik, ako tako mogu da kažem. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Vi ste rodom iz Novog Grada, beogradski student, oženili ste Sarajku, živite u Švedskoj, pa ko je Dubravko Ducao-Knežević i otkud sav taj spoj? Pa Dubravko Ducao-Knežević je jedan jednostavan mladić nekada sa obala Une koji je počeo da svira gitaru nekih davnih godina. Kasnije me put odveo u Beograd gdje sam studirao, započeo ozbiljnu muzičku karijeru, godinama se ozbiljno bavio muzikom, opjevao bivšu nam državu uzduž i popreko nekoliko puta, pjevao po Evropi i onda tih davnih mračnih 90. godina završio u Švedskoj gdje sam djelimično nastavio da aktivno se bavim muzikom, a zadnjih par godina vrlo aktivno. Vrlo aktivno. Upravo o tome ćemo mi govoriti u narednim minutama. Album Na peronu izašao je prošle godine, onako kada je sve bilo zatvoreno, ali čini mi se da je upravo prošla godina za muzičare i za umjetnike bila i tekako inspirativna. I upravo Una je negdje glavni motiv vaših pjesama. Pa Una je za mene sinonim svega što je lijepo. Una je ljubav, Una je nešto što se voli, Una je nešto čemu se dolazi i što se nikad ne zaboravlja. Pa kakva je to emocija? Obišli ste čitav svijet, ali evo, kao što sam rekla u najavi, ta nostalgija vas zaista vuče i vraća ka Uni. Svugdje je lijepo, ali kod kuće je najljepše. To je ukratko, mi imamo prelijepu zemlju, divne rijeke, šume, planine, divni smo ljudi, pitomi smo, volimo jedni druge i to rađa tu emociju koju neko pretoči u slike, neko u poeziju, a ja u muziku. U pjesme. Evo, kakve su pjesme? Vi ste sarađivali sa dosta poznatih muzičara na tom albumu. Pa 80. godina kada sam se počeo da bavim muzikom, tada su radio sa kolegama koji su se kasnije etablirali u muzičkom svijetu i tako je i nastavljeno danas i sada definitivno su to ljudi, evo mogu da spomenem primjera radi Tonija Jankovića, legendarnog pjevača Divlje Jagoda, jednog od koautora najvećih hitova naših prostora, kao što je Jedina moja, Krivo je more, Kako se topla je mila i tako dalje. Damira Arslanagića koji godinama radi od Crvene jabuke preko Čolića, Masima i tako dalje, velike imena i negdje su tu oni prepoznali i tu muziku koju ja pišem, kojom se ja bavim i dio su ekipe koja je iznijela taj projekat koji sam nazvao Na peronu, koji je također dosta simboličan, jer sa tih perona... Gdje god, kako god na peronu krećemo i vraćamo se. Jeste, i to je neka životna priča koja taj se krug neće zatvoriti, nadam se, još za dosta godina, ali često se vraćamo nekim dijelovima, kao što se ja vraćam Uni, kao što se vraćam Novom, što je moja vječita inspiracija. I ja sam ponosan kad kažem da Una teče mojim venama, to je nešto što mi daje taj stimulans. To se vidi, zaista velika emocija dok govorite i o Uni i o Novom Gradu. Naravno, svoje pjesme pišete za publiku, za vaše poštovaoce. Ono što me interesuje je kako Šveđani reaguju na našu muziku, na naše pjesme, na naš jezik. Šta kažu? Šveđani su prije svega vrlo muzički školovani i razumiju muziku. Možda čovjek ima jednu drugu percepciju, Švedska, hladno, sjever, pa onda misli da su ljudi takvi, u stvari nisu. I jako mnogo se bave muzikom i oni imaju tu želju da upoznaju druge kulture, drugi način muziciranja i vrlo pozitivno reaguju, jer vole da uče, a nas je sad s ovih prostora jako mnogo u Švedskoj i mi smo već uspjeli da etabliramo neke te muzičke stilove koje oni prepoznaju kao jedna od najvećih muzičkih industrija u svijetu, što Švedska definitivno jeste.
Jasno, evo, kada govorimo o nekom vašem daljem bavljenju muzikom, što planirate? Ili planirate da nastavite ili da pišete neke nove, radite neke nove pjesme ili ćete ipak da se posvetite promociji ovih pjesama iz 2020. godine? Pa, ovaj album je, nažalost, izašao kada je izašao, nije mogao da se promoviše na način na koji je to zaslužio definitivno. Ja sam nastavio da radim dalje, nove pjesme se rade, upravo je u pripremi jedna nova pjesma koja će uskoro da izađe. Znači, put se nastavlja dalje, intenzivno. Nadam se da ćemo imati veće mogućnosti sada da se pojavljujemo, da smo na koncertima, da pjevamo i da etabliramo te naše pjesme nego što je bilo prošle godine. Ali u svakom slučaju nema stajanja, ide se dalje, ide se u neke nove... Ide se dalje, nekako muzika nam uvijek daje taj vjetar u leđa. Može li samo, pa možda 2 rečenice, mali stih, nešto što je onako u vašim pjesmama da vas najviše pogađa, pa u srce, u tu vašu emociju? Pa može, naravno. Zašto ne bi moglo? Postoji jedna pjesma, naravno, koja ima veze sa Unom. Aha, pa nisam ni sumnjala. Gdje stih kaže ovako: Una teče, sedrom huči, ko sad sevdah noću uči, ko kroz bašte kradom odlazi. Pa neke nove mlađe generacije, ali one starije. Hvala vam najljepše što ste došli i želim vam mnogo sreće u daljem životu i u daljoj karijeri. Hvala i vama na pozivu i svako dobro.